Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate vijesti Herceg televizije. Na samom početku izdvajamo i najvažnije vijesti dana. Predstavljene mogućnosti saradnje sa Saudijskim fondom. Višković, naređene brutalne kontrole zbog neopravdanog podizanja cijena. Dodik, ako Schmidt nešto nametne, SNSD se povlači iz usvajanja dokumenata. Radovi na novoj bolnici u Trebinju teku predviđenom dinamikom. Narandžasto upozorenje zbog obilnih padavina, stanovništvo da zaštiti imovinu. Republika Srpska održala je financijsku stabilnost i čini sve da je dodatno ojača, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik nakon održanog sastanka predsjednika vlade Republike Srpske Radovana Viškovića sa gradonačelnicima, načelnicima opština, direktorima javnih preduzeća, predstavnicima institucija i ustanova Srpske, na kojem su predstavljene mogućnosti i načini saradnje na projektima sa Saudijskim fondom za razvoj. Načelnicima i gradonačelnicima lokalnih zajednica u Republici Srpskoj predstavljeni su načini saradnje i apliciranja na projektima sa Saudijskim fondom za razvoj. Načelnik opštine Istuča Ilića kaže da ova lokalna zajednica ima nekoliko projekata sa kojima će aplicirati prema pomenutom fondu, dok iz Sokoca poručuju da će aplicirati sa projektima koji se odnose na razvoj poljoprivrede. Opština Istočna Ilidža po ovim segmentima koji su vezani za apliciranje ima najmanje 10 projekata. Ti projekti se nalaze i kandidovani kod vlade Republike Srpske i nikad do sad nismo naišli na njihovu podršku. Između ostalog, to je projekat srednjoškolskog centra u opštini Istočna Ilidža, projekat dvije regulacije, dvije rijeke u opštini Istočna Ilidža, odnosno Kasindolske rijeke, odnosno rijeke Željeznice i niz drugih projekata. Kad je u pitanju saradnja sa vladom, to sigurno se možemo pohvaliti, kad je u pitanju opšta Sokolac, jer ja sam uradio jedan značajan broj projekata sa svojim službama. Premijer je podsjetio da su iz sredstava Saudijskog fonda u Republici Srpskoj finansirana dva značajna projekta vrijedna 32 miliona dolara. Pogodnosti fonda su, kaže, i to što je spreman na ustupanje donatorskih i kreditnih sredstava. Kreditne linije su na period do 20 godina sa grejs periodom do 5 godina i sa kamatnim stopama od 1,5%. Danas na finansijskom tržištu bilo gdje u svijetu ili u Evropi nemate tako prihvatljive uslove za kredit i po grejs periodu i po dužini samog kredita, a i po kamatnim stopama. Najviše rukovodstvo Srpske u narednom periodu obići će lokalne zajednice te utvrditi koji su projekti prioritetni, uvjerava Milorad Dodik. Brojne infrastrukturne projekte najavio je za ovu godinu. Pripremamo se za otvaranje nekoliko važnih fabrika koji su rađeni u prethodnom vremenu, o tom će javnost biti upoznata i želimo da u svakoj opštini se organizuje tim mladih ljudi sposobni da brzo reaguju na bilo kako otvorenu mogućnost. Što se tiče ovoga Saudijskog fonda, treba reći da je aktivnostima koje je provela predsjednica Željka Cvijanović otvorena ta neka politička vrata da se to može da uradi. Sa sastanka je poručeno da je vlada Srpske zadužila Ministarstvo financija te imenovala osobe i dala kontakt adrese, a koje će se u budućem periodu naći na raspolaganju svim zainteresovanim iz lokalnih zajednica u Srpskoj kako bi tražili pomoć tokom podnošenja aplikacija. Premijer Republike Srpske Radovan Višković istakao je da je inspektorima naređena, kako kaže, brutalna kontrola onih koji neopravdano povećavaju cijene robe, proizvoda i usluga, a pravdaju to povećanje minimalca u Srpskoj. Lično smatram da neopravdano pojedinci povećavaju cijene svojih proizvoda. Inspektoratu je naređena brutalna kontrola. Evo sad, slobodno stavite akcenat na tu riječ, brutalna kontrola, jer smatramo da mnogi neopravdano dižu cijene. Ne može se desiti da je u Republici Srpskoj mlijeko skuplje nego u Italiji. Ne može se desiti
da je vekna, kako se god ona zvala, kifla ili hljeb, skuplji tamo negdje nego skuplji u Republici Srpskoj nego tamo negdje na drugoj strani. Jaje ili nešto drugo. Prema tome, hoćemo da vidimo koji je razlog. Ajde mi sad recite, veći minimalac u Republici Srpskoj nego u Italiji. Nije tačno. Veća prosječna plata u Republici Srpskoj nego u Italiji. Nije tačno. Veća cijena goriva u Republici Srpskoj nego u Italiji. Nije tačno. Veća porezi i doprinosi. Nije tačno. Pa zbog čega je onda skuplje kod nas nego tamo negdje? Gospodo, ovdje imam osjećaj i da, zato sam dao nalog, zato idemo i u novu fiskalizaciju, zato idemo i u borbu sa sivom zonom, da riješimo, imam osjećaj da pojedinci koristeći situaciju enormno se bogati. I to ćemo stati u kraj. Budite sigurni da ćemo tome stati u kraj. Podizanje i minimalca je u pravcu suzbijanja sive zone, plavi, crveni, bijeli, koverti i tako dalje i tako dalje. Ti su najveći glas podigli, ti se najviše bune, ne bune se oni poslodavci koji normalno rade. Savjet ministara BiH usvojio je danas odluku u kojom su obezbijeđena 4 miliona maraka za BHRT za studijske i produkcijone kapacitete za proizvodnju signala u HD rezoluciji, te po 3 miliona maraka vladama Republike Srpske i Federacije za poticaj razvoja elektronskih medija. Sredstva doznačena BHRT-u bit će namijenjena i za otplatu prava prenosa Evropskog prvenstva u fudbalu i ljetnih olimpijskih igara ove godine, saopšteno iz Ministarstva transporta i komunikacija u Savjetu ministara, na čiji je prijedlog usvojena odluka. Resorni ministar Edin Forto rekao je da je ovo samo prvi korak, a da naredni mora biti imenovanje upravljačkih struktura federalne televizije u parlamentu Federacije BiH kako bi se riješilo prikupljanje RTV takse na području ovog entiteta. Lider SNSD-a i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručio je da će ova stranka istupiti iz procesa usvajanja dokumenata neophodnih za evropski put BiH ako Kristijan Schmidt nametne bilo šta. On je novinarima u Banja Luci rekao da Srpska ne radi ništa što bi urušilo BiH. Predstavnici svih partija koje su vlasti na nivou BiH juče su pokazali da su ozbiljni i da žele rješenje i dogovor. Imali smo korektan sastanak koji obećava da BiH može da očekuje uskoro otvaranje pregovora sa Evropskom unijom, poručio je predsjednik Srpske. Ako slučajno to uradio, a koliko sam juče razumio lidere, svi se slažemo da ne smije i ne treba da to čini, ali ukoliko ga slučajno to uradi, onda mi izlazimo iz tog procesa usvajanja dokumenata vezano za evropski put i mi ćemo donijeti naš izborni zakon. Ukoliko donese odluku i slučajno to učini, donese odluku o imovini koja je nepravna od samozvanog lica, ukoliko to učini, mi ćemo donijeti odluku o nezavisnosti. Ja hoću da kažem da je sastanak juče bio dobar, ali imao neke komične momente. Recimo, trojka je uputila i mediji imaju taj dopis viđenja sastanka u Laktašima i ja sam taj uzeo dopis, čitao sam i pitao, je ovo vaš dopis? Jeste vi ovo poslali iz trojke? Kaže, jesu. Ja se slažem s ovim što ste vi napisali, ako može dodajte još sam jednu interpretaciju oko Ustavnog suda, inače sve ovo prihvatam. Ja prihvatam. Čović, prihvataš ti, Čović prihvata. Prihvatate li vi koji ste napisali to pismo, on kaže ne prihvatam. To je rezultat direktnog utjecaja mafije na dogovore u Bosni i Hercegovini. To je jedna i komična i tragična situacija. Oni koji su napisali, dakle, zaključke, oni koji su poslali to u javnost, uzmite, juče kažu da mi, drugi koji smo primili te njihove papire, kažemo prihvatamo. A kad njih pita, je li ovo vaše, jeste, jeste vi pisali ovo, jeste, jel se slažete s ovim, kaže ne slažem se. Ruski praznik, Dan diplomata, obilježen je u istočnom Sarajevu odavanjem počasti bivšem ruskom ambasadoru u Ujedinjenim nacijama Vitaliju Čurkinu, koji je istorijskim ne u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija spriječio da britanskom rezolucijom srpski narod u Republici Srpskoj okarakteriše kao genociden. Ja bih želio izraziti veliku zahvalnost rukovodstvu grada Istočno Sarajevo,
udruženju Istočna alternativa za ovu mogućnost da svaki put se sakupljamo ovde oko pametnika Vitalija Ćurkina, a koji je simbol ruske diplomatije u 90. godina bio. Upravo diplomatija mora igrati veliku ulogu u savremenom svetu. Naravno, sad se pokušavaju zameniti međunarodno pravo nekim pravilima, zameniti čak i ljudi nekim veštačkom inteligencijom, ali diplomatija i posebno ruska diplomatija je dokazala da može prineti u velikoj meri postizanju novog pravednog sveta. Doprinos Ujedinjenim nacijama 2015. godine, kada je blokirao današnje određene rezolucije, kažem upravo da je kada posmatramo srpski narod i sve ono što je kroz istoriju i kroz prvi i drugi svjetski rat, evidentno je da je srpski narod uvijek bio na pravoj strani istorije. Da je ta sramna britanska rezolucija donešena, da vjerovatno ne bi bilo kao što je danas. Ambasador Rusije u Srbiji, Aleksandar Bocan Harčenko, poručio je danas da je održavanje sjednice Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o Kosovu i Metohiji zračak nade i da pitanje Južne Srpske pokrajine mora da se vrati pod okrilje odlučivanja tog tijela svjetske organizacije. Sada se sve kreće u jednom dobrom pravcu, čemu smo i pričali, rekao je ruski ambasador. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je zadovoljan onim što je čuo na vanrednoj sjednici Savjeta bezbjednosti na kojoj je Beograd ukazao da Priština sprovodi zločin protiv čovječnosti, namjerno kreirajući nepodnošljive uslove života za Srbe na Kosovu i Metohiji, te ocijenio da je ovo, kako god se okrene, jedna mala ali značajna pobjeda Srbije. Da je Srbija postigla uspjeh, kaže i predsjednik Srpske Milorad Dodik. Na kraju videli ste argumentaciju koja se zasniva na ličnoj mržnji, na rezolucijama Evropskog parlamenta, na lažima o velikom opozicionom lideru Sanduloviću i raznim drugim glupostima. O genocidu koji činimo još od načrtanija Garašanina. To je argumentacija. Kada ne možete da odgovorite na argumente o zajednici srpskih opština, kada ne možete da odgovorite na argumente o napadu na jednog i drugog Stojanovića, na Dragišu Galjaka, kada ne možete da govorite o tome zašto maltretirate zaposlene u srpskim ambulantama, domovima zdravlja, opštinama, kakva je to robusna demokratija u kojoj je izlaznost 3%, onda morate da krenete u lične uvrede i dobro je da su to pokazali, dobro je da nisu imali ozbiljniju argumentaciju od toga. Mislim da smo mi večeras mogli da vidimo da, i zaista sam zadovoljan onim što smo mogli da čujemo u Savjetu bezbednosti, imajući u vidu da imamo, mi mislimo, 7 od 15 zemalja koje nisu priznale nezavisno Kosovo, oni misle 9, dakle oko jedne nismo saglasni, ali po govoru koju je ta zemlja održala rekao bih da smo mi u pravu. Veliki je uspjeh Srbije i predsjednika Vučića da je došao do sjednice Savjeta bezbednosti. I te prilike da predsjednik Vučić iznosi stavove same Srbije i moram da kažem, evo kao čovjek koji dugo pratim i živim u ovim okolnostima, da ono da daleko konkretnije i jasnije nego ikad do sad. I to je nešto što je i nama poprilično jasno. Vidjeli smo nekog Kurtija koji je pokušao da kamuflira stvar pod neke univerzalne vrijednosti, on je zamislio za ljudska prava. Ljudska prava više niko i ne pominje u zadnje 4 godine, vjerujte, prije 5 godina niste mogli da progovorite ništa sa Evropljanima ili Amerikancima, da ljudska prava nisu na dnevnom redu. Dakle, ta floskula Kurtija o tome kako je on univerzalni za sve, apsolutno propadaju na činjenici da vrši nasilje i da je zaista tačno ono što Vučić govori, to je da on svim tim aktivnostima vrši nesnošljiv pritisak za iseljenje Srba. Izgradnja nove bolnice u Trebinju odvija se planiranom dinamikom. Prema riječima Nedeljka Lambete, direktora bolnice Trebinje, grubi građevinski radovi na novoj bolnici bit će završeni do kraja ovog mjeseca.
kao što vidite iza nas, znači polako se privode građevinski radovi, grubi građevinski radovi kraju, poliklinika je već završena, to je ovaj prvi dio do nas, funkcionalni dio ili srednji dio i stacionar su također pri kraju, ako vremenski uslovi ostanu, da kažem kako su ovih dana, to će do kraja februara sve da bude gotovo. U dijelu poliklinike se već, da kažem, dio gdje će da bude magnet i dijagnostika, već se ušlo unutra i već se, da kažem, rade pregrade, ovih dana očekujemo da i, da kažem, zanatski majstor za struju i vodu uđu da krenu sa unutrašnjim instalacijama. Pored toga, fekalna i oborinska kanalizacija na istočnoj strani je kompletno urađena. Polako je krenulo da se radi i na zapadnoj strani i to će se u nekih narednih mjesec do mjesec i pol dana sve da se završi. Najveće je Trebinjsko naselje uskoro će dobiti spomen obilježje borcima koji su život položili na braniku otadžbine u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu. Pero Vuković, predsjednik Skupštine Trebinjske boračke organizacije, kaže da je mjesna zajednica Gorica pojedinačno imala najveći broj poginulih boraca u Trebinjskoj brigadi, zbog čega je i odlučeno da se ovdje izgradi spomen obilježje. Radi se o spomeniku koji će biti napravljen kod vrtića Srbija u naselju Gorica. Bitno je napomenuti da je inicijativa za izgradnju ovoga spomenika došla, ima čak 20 godina, ali evo nekako se odugovlačilo sa tim i moram da kažem da smo sada naišli na razumijevanje gradonačelnika Ćurića koji nam je dao zeleno svjetlo da se napravi taj spomenik. Inicijativa je potekla od mjesnog odbora gradske boračke organizacije Gorica u gradsku boračku organizaciju. Mi smo proslijedili zahtjev gradonačelniku i kao što sam rekao gradonačelnik je na sastanku koji smo imali prije 2-3 dana dao zeleno svjetlo da se taj spomenik napravi i bitno je napomenuti da je to naselje koje je dalo najviše boraca za poginulih za Republiku Srpsku, čak 33 borce su u toj mjesnoj zajednici i čija će imena biti ispisana na tom spomeniku i neće taj spomenik dozvoliti da se zaborave njihovo djelo. Predsjednik udruženja žena oboljelih od raka dojke Sveta Petka iz Bileće Nataša Savić izjavila je da je u ovoj opštini i okolnim selima sve više žena oboljelih od te bolesti, ističući da bi zbog toga ovoj organizaciji dobro došla svaka vrsta pomoći, a najviše financijska. Iz udruženja su poručili da imaju u planu da povodom 8. marta u Gacku organizuju druženje kako bi na taj način pružili podršku tamošnjim brojnim ženama koje boluju od ove bolesti. U Bileći i okolnim selima sve je više žena oboljelih od karcinoma dojke. U prilog tome govori podatak da je upravo u ovoj opštini 48 žena obolilo od ove bolesti. Optimista sam uvijek u životu bila i kroz živo što kažu gurala i borila se, ali vjerujte, prvo je sam čovjek, sama žena sebi prvo treba da bude jaka, da sama sebi kaže da to može i da hoće, posebno kad imaš porodicu, isto tako koja ti je podrška, a onda i dalje i rodbina i prijatelji. Ali najbitnija je sama. Ja od sebe polazim. Kad sam krenula iz terapijama, evo što kažu, svjedok je doktorica Ljubica i koji su tamo radili, kad bi došla bila sam spremljena kao jutros kod vas. Jednostavno ideš. To je to. Sprovođenje mjera prevencije je jako bitno i treba biti oprezan i odlaziti na redovne preglede dojki. Iz udruženja žena oboljelih od raka dojke Sveta Petka kažu ukoliko se ipak otkrije karcinom, u tim momentima najbitnija je psihička podrška, ali i financijska. Psihička podrška je jako bitna. Mi se zaista trudimo u razgovorima između nas i probamo da širimo tu svijest o pregledima, o prevenciji, jer zaista je potrebno redovno ići na preglede. Eto, nažalost, svaki dan ima novih slučajeva sa tom vrstom bolesti, ali Bože moj, sve se to da uz podršku, lakše se prolazi kroz sve to kad je podrška i porodice i prijatelja i generalno društva oko nas, ne znam,
trudimo se i finansijski koliko možemo da tim akcijama pomognemo tim ženama kojima zaista je potrebna finansijska pomoć. Jer ima tu različitih vrsta terapija, ima tu žena koje piju neku terapiju koja mnogo košta, pa onda nije to baš lako iz kućnog budžeta izdvojiti sve. Tako da takvim ženama koliko god mi možemo da pomognemo, dobro im dođe ta pomoć. Tako da eto, baš se trudimo oko toga. Iz udruženja su poručili da imaju u planu da povodom 8. marta u Gacku organizuju druženje kako bi na taj način pružili podršku tamošnjim brojnim ženama koje boluju od ove bolesti. U nastavku i ostale vijesti iz Hercegovine. Trotoar ulicama Vuka Karadžića, Stepe Stepanovića i Njegoševoj ulici Cara Lazara i Carice Milice bit će popločani kamenim pločama. Ćurić je nakon obilaska nastavka radova na rekonstrukciji trotoara rekao da su u toku radovi na spuštanju kablova za električnu energiju i telefon pod zemlju. Prema njegovim riječima, radovi su povjereni preduzeću Radnik, a njihova vrijednost je oko 250.000 konvertibilnih maraka. Iako je privreda u manjim sredinama istočne Hercegovine na koljenima, prosjek u osnovnim pokazateljima financijskog poslovanja još izvlači Trebinje, ali u nekoj mjeri i Gacko, gdje se privreda najvećim dijelom oslanja na elektroenergetski i prerađivački sektor. I dok se u Trebinju paralelno sa energijom i prerađivačkom industrijom komparativna prednost daje intenzivnom razvoju poljoprivredno-prehrambene proizvodnje i razvoju turističke ponude, u Gacku se prednost daje proizvodnji struje, ali poljoprivrednim i turističkim potencijalima. Grad Trebinje raspisao je konkurs za dodjelu 90 stipendija redovnim studentima prvog ciklusa studija sa stalnim mjestom boravka na teritoriji grada, a upisanim prvi put u drugu, treću, četvrtu, petu i šestu godinu studija. Studentske stipendije za 2024. godinu iznosit će od 120 do 300 konvertibilnih maraka mjesečno, u zavisnosti od pozicije na rang listi, koju će utvrditi komisija za dodjelu stipendija. Rok za prijavu je 21 dan. Grad Trebinje raspisao je konkurs za dodjelu 10 stipendija uspješnim studentima prvog ciklusa studija, upisanim prvi put na javnim visokoškolskim ustanovama, kao redovni student sa stalnim mjestom boravka na teritoriji grada. Visina iznosa stipendije za mjesec dana za prvih 5 studenata na rang listi iznosi je 300 konvertibilnih maraka, a za drugih 5 250 konvertibilnih maraka. Rok za prijavu je 21 dan. U Muzeju Hercegovine u Trebinju danas će biti otvorena izložba fotografija Gavrilo Princip i Mlada Bosna. Izložba predstavlja prvi pokušaj da se na jednom mjestu sakupe sve poznate fotografije povezane sa sarajevskim atentatom i Mladom Bosnom. Posjetioci će imati priliku da vide preko 200 fotografija koje svjedoče o sudbonosnom vidovdanu 1914. godine. Autor izložbe je dr. Miloš Vojinović. Početak izložbe je u 19:30. Za Republiku Srpsku i Federaciju BiH sutra će biti na snazi narančasto upozorenje zbog očekivanih obilnih padavina i vjetra. Obilne padavine očekuju se na području Hercegovine i u jugozapadnim krajevima, dok će vjetar južnog smjera duvati širom zemlje, saopšteno je iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Narančasto upozorenje za vjetar bit će na snazi od ponoći do nedjelje ujutro, a za padavine sutra od 15:00 do nedjelje uveče. Prema preporukama Svjetske meteorološke organizacije, stanovništvo treba da bude spremno da zaštiti sebe i svoju imovinu. U nastavku vremenska prognoza. Nastavlja se nadprosječno toplo i promjenljivo vrijeme. Na sjeveru i istoku sunčani period uz promjenljivu oblačnost, a na jugu i zapadu pretežno oblačno uz slabu kišu ponegdje. Tokom dana će jačati jugo, pa će biti i vjetrovito. U noći padavine postepeno jačaju na jugu, zatim i na zapadu. Vjetar umjeren, popodne u krajini i na planinama jak, jugozapadni i južni. Maksimalna temperatura vazduha od 12 na jugozapadu do 21 na sjeveru, u višim predjelima od 8 stepeni. Toplo, vjetrovito i oblačno vrijeme. Na jugu i jugozapadu oblačno sa povremenom kišom u prvom dijelu dana, u ostalim predjelima suvo. Popodne i uveče padavine jačaju na jugu i kiša će se postepeno širiti ka centralnim predjelima i istoku, a uveče će slaba kiša padati i ponegdje na sjeveru i sjeverozapadu. Uveče i tokom noći na jugu će biti i pljuskova sa grmljavinom i obilnih padavina. Duvaće jak do olujni jugo. Vjetar umjeren i jak južni i jugozapadni, na jugu i zapadu uz olujne udare. Minimalna temperatura vazduha od 4 na istoku do 12 na zapadu, maksimalna temperatura od 12 na jugozapadu do 21 na sjeveru, u višim predjelima od 7 stepeni Celzijusa.
To bi bilo sve u današnjem pregledu vijesti. Hvala na pažnji i doviđenja.